Iz Ministarstva saobraćaja i veza Republike Srpske nismo dobili odgovor da li je tačno da su pojedine parcele na dionici budućeg autoputa Banja Luka-Prijedor prodate kineskoj kompaniji koja je i koncesionar i gradi ovaj autoput. U Transparency Internationalu kažu da su opet dobili odbijenicu za pristup detaljima ovog ugovora te ponovo pokrenuli tužbu. Oni su nama ponovo odbili pristup toj informaciji, tako da mi idemo u novi sudski spor sa njima, ali ponavljam, dakle, jasan stav suda je da je ovo javni interes i da vlada mora da objasni građanima pod kojim uslovima se ušlo u ovaj posao. Vidjeli smo i po medijima brojne špekulacije. Ranije je medijama premijer Republike Srpske Radovan Višković na pitanje zbog čega je ugovor tajan rekao kako se poštuje zahtjev kineskog partnera. Danas bez odgovora, premijer trenutno boravi u višednevnoj posjeti Kini gdje će se sastati i sa predstavnicima kineskih kompanija. Zato što one finansiraju, one daju novac i kreditni ugovor, tek po isteku uslova u kreditu one mogu da objave, ali ako žele, oni to mogu da objave i danas. Na upit o vlasništvu nad parcelama koje je vlada u procesu eksproprijacije kupila nismo dobili odgovor iz područne jedinice Uprave za geodetske poslove Prijedor, već su naš upit samo proslijedili u sjedište uprave u Banja Luci. Da je riječ o javnom interesu i da podaci ne mogu biti tajni, krajem prošle godine presudio je Okružni sud u Banja Luci. Treba podsjetiti tuženog da njegova zadaća nije zaštita interesa koncesionara, jer obzirom da se radi o ministarstvu koje je dio izvršne vlasti i kao takav treba da služi interesima građana, da se ne brine o poslovnim tajnama ili kakvim drugim financijskim kombinacijama ugovorne strane, koje je dato da 30 godina eksploatiše i ubire prihode javnog dobra. Prema tom ugovoru, kako ističu u Transparenciju, kineska kompanija na uloženih skoro 300 miliona evra tokom koncesije od 30 godina treba zaraditi oko 975 miliona evra naplaćujući putarinu, a sredstva koje nedostaju trebalo bi namirivati iz budžeta Republike Srpske, što u ovoj nevladinoj organizaciji smatraju izuzetno štetnim.